Kostolačko privredno društvo Autotransport nosilac je renomirane nagrade Oskar Prestiža 2014. godine kao najbolje preduzeće u Srbiji za prevoz tereta i primjenu propisa i standarda Evropske unije u poslovanju. Inače, ovo priznanje dodeljuje Automobilski forum koji već dugo godina u našoj zemlji promoviše i podstiče održivi razvoj autoprivrede. Ovaj forum čine stručni žiri u kome sede saobraćajni stručnjaci i novinari specijalizovani za ovu vrstu industrije. Upravo je ovogodišnji sajam automobila u Beogradu koji je u toku bio lepa prilika da gospodin Čedomir Brkić, naš poznati automobilistički as, ovu nagradu uruči direktoru Kostolačkog autotransporta gospodinu Perici Mojoviću. Po prijemu Oskara Prestiža, gospodin Mojović se obratio većem broju prisutnih. Autotransport po drugi put dobija ovo laskavo i prestižno priznanje i nadam se da je to zasluženo. Ove godine je doduše dodeljeno nešto manje nagrada, ali verovatno da ima razloga za to. Za sve ovo što je učinjeno i zašto smo dobili ovo priznanje, sigurno su najzaslužniji zaposleni u autotransportu, menadžment autotransporta, a sigurno i naši poslovni partneri bez kojih mi ne bi bili ono što jesmo. Ja bih iskoristio priliku danas ovde da se zahvalim svima, a posebno bih se zahvalio i pozdravio direktora privrednog društva Termoelektrane Kopovi Kostolac, gospodina Jovanovića sa svojim saradnicima i direktore izdvojenih preduzeća. Zahvalio bih se i gospodinu Brkiću i Automobilskom forumu koji su po drugi put dodelili ovo priznanje autotransportu, a verovatno da su za to i imali razloga. Hvala svima još jednom. Ovom lepom događanju na Beogradskom sajmu prisustvovao je i gospodin Dragan Jovanović, direktor privrednog društva Termoelektrane Kopovi Kostolac, inače najveće korisnika usluga autotransporta. Gospodin Jovanović se također obratio prisutnima na ovoj prigodnoj svečanosti. Meni je istinski zadovoljstvo da danas mogu da čestitam svim zaposlenim radnicima privrednog društva Autotransport, direktoru, predsedniku sindikata na priznanju koje su danas dobili, jer ovo priznanje samo dokazuje da cela inicijativa saradnje sa privrednim društvom Autotransport koju provodi Elektroprivreda Srbije, odnosno privredno društvo Kostolac, da je to dobar pravac i ja se nadam da ćemo u tom duhu dalje nastaviti, imajući u vidu da smo mi već značajno u podmakloj proceduri ujedinjavanja ili vraćanja privrednog društva Autotransport u sastav Elektroprivrede Srbije. Današnje priznanje samo dokazuje da smo na dobrom pravcu. Ja istinski čestitam direktoru privrednog društva, svim zaposlenima na ovom priznanju i nadam se da ćemo saradnju nastaviti uspešno i u narednim godinama. Također želim da kažem da mi je drago da se ovo današnje dodela priznanja vrši baš na štandu Autočačka, jer to je jedan od naših takođe poslovnih partnera sa kojim imamo značajna i dobra iskustva.